Oca i Sina i Svetoga Duha. U Svetom Evanđelju su zapisane reči, pazite kako slušate. Što ukazuje na to da treba da pazimo kako slušamo reč Božju. Da nije dovoljno samo čuti evanđelske događaje o kojima slušamo u evanđelskim čitanjima i dozvoliti da one postanu svojina našeg razuma, nego da treba da se trudimo da pravilno razumemo reč Božju, da se borimo sa sobom i sa iskušenjima da bismo živali tom reči. Jednostavno da pretočimo evanđelsku istinu u svoj svakodnevni život, da živimo duhom evanđelja i da tek tada, živeći rečju Hristovom, možemo da shvatimo suštinu poruke koju slušamo u evanđelju Gospoda našeg Isusa Hrista. Danas ste čuli priču o sijaču i semenu, priču koju smo bezbroj puta čuli, priču koju mislimo da znamo, ali poruku njenu, braću i sestre, kao da ne shvatamo dovoljno dobro. Kaže Gospoda, jedno seme pade ukraj puta i dođoše ptice nebeske i pojedoše ga. Drugo seme pade na kamenito tlo, počinje da raste, ali budući da nema blage, i ono propada, ne donevši nikakav rod. Treće seme pade u trnje i počinje da buja, da raste, ali ni ono ne može da donese plod, jer ga trnje uguši. Četvrto seme pade na plodno tlo, na plodnu zemlju i donese rod u vreme svoje. Kaže Gospod, ko ima uši da čuje, neka čuje. I kada apostoli pitaju Gospoda da im objasni priču, on govori o tome da postoje ljudi koji čuju reč Božju, ali budući da nisu utemeljeni u istini, reč ne može da uzrasti, da donese rod u vreme svoje. Seme koje pada na kamenito tlo, to su oni ljudi, braći i sestre, koji kada dođu u crkvu, oduševe se službom Božjom, rečju Hristovom, ali budući da su previše obuzeti brigom ovoga sveta, ne dozvoljavaju da reč zaživi u njima i da donese rod u vreme svoje. Treći prihvataju reč Božju, trude se da žive tom istinom, ali brige ovoga sveta, brige oko materijalnog bogatstva i oko blagostanja ovde na zemlji, uguše reč Hristovu u njihovim srcima, tako da ne dozvoljavaju da reč donese rod u vreme svoje. Tek četvrto seme pada na pogodno tlo, na dobru njivu srca čovjekovoga koje je pre toga očišćeno od greha, suzama, pokajanja i ispovesti, pa tek tada primiši reč Božju, neguje tu reč, daje mogućnost da može da se prehrani i da donese rod u vreme svoje. Kako se mi, braćo i sestre, ponašamo? Da li slušamo reč Božju i da li smo pripremili njivu srca svoga da ona donese rod u vreme svoje? Ili pak i nas, svetske brige i brige za ono što je materijalno, opterećuju previše, kao trn je ono seme koje je počelo da raste, da buja i uguše tu želju za bogopoznanjem i sebe poznanjem, i tako da bivamo često puta uskraćeni za istinu i samim tim za spasenje i za život večni. Ili pak razmišljamo o svom duhovnom životu, borimo se protiv greha, protiv iskušenja, protiv svakoga zla koje odvaja čoveka od Boga i uskraćuje mu mogućnost da sagleda neizrecivu krasotu lica Božjega. Da je moguće u današnjem svetu koji sav u zlu leži živeti Hristom i njegovom istinom. Da je moguće biti dobar sejač,
koji seje seme svoje i očekuje da donese rod u vreme svoje, jeste primer blaženopočivšeg mitropolita crnogorskog primorskog Amfilohija. Čoveka koji ne samo da je poznat u našoj srpskoj pravoslavnoj crkvi, nego čoveka koji je obeležio jedno vreme u celokupnom pravoslavnom svetu. Svuda je bio poštovaniji i uvažavaniji nego možda u svom kraju. A opet da bi se potvrdile reči Hristove koje kažu da je nemoguće biti prorok u selu svom, u mestu svom, među svojim ljudima. A on je pre 30 godina došao među svoje, seo na stolicu mitropolita i svetitelja Cetinskog Petra i nastavio tu veliku borbu za sejanje semena reči Božje na suvu zemlju, na uništenu gotovo zemlju koju su uništili više od 60 godina uništavali komunisti i uspeva da sejući i brinući o tom narodu kojemu je bio poveren, da obnovi gotovo 1000 manastira i crkava i novih da sazida, a što je još važnije, da obnovi duše i tela i srca poverenog mu stada. To je dokaz, braćo i sestre, da u svakom vremenu moguće je sejati reč Božju i da reč Božja donosi plod u vreme svoje, ali mi smo nekako ljudi koji hoćemo da sve dobijemo sada i odmah. Njemu je trebalo gotovo 30 godina da bi sebe počelo da buja, a da je tako pokazale su litije koje su se održavale tokom ove godine, mesecima svakoga dana i pokazali je svu lepotu duše čovekove i srca čovekovoga koji je oplemenjen Hristom i njegovom evanđelskom istinom. Kada su ga pitali otkud mu snaga da se toliko bori, on je rekao, pa i mi smo bili svedoci toga što je rekao, da njega niko nije na silu naterao da sedne na stolicu Svetoga Petra Cetinskog. Mogao je da odbije i da ostane u Banatu, ali je prihvatio izazov i kaže, ja moram da pazim šta ću da dam, kakav odgovor da dam kad stanem pred Svetoga Petra Cetinskog. I eto, na njegov dan je se upokojio i stao pred svog velikog prethodnika gde je trebao da da odgovor šta je učinio u borbi za prosvećivanje, versko utemeljenje naroda Božjega koji je bio zapusteo u vremenu tiranije komunističke. Seme koje je posejao imalo je koren i moglo da donese plod, jer taj narod je bio Božji narod. Vekovima u tom narodu su poglavari crkve bili poglavari države. Tako da taj prekid od gotovo 60 godina nije mogao da uništi svo ono dobro i ono plemenito što se nalazilo i nalazi u dušama blagočestivog naroda. I običan narod je pre svih prepoznao u njemu čoveka Božnjega, čoveka koji brine o njima, čoveka koji je spreman da ih pokara kada je to potrebno, ali u isto vreme i da ih ohrabri, uteši i pokaže ljubav i pažnju kada je ljubav bila neophodna, ona je gotovo kao po pravilu uvek neophodno potrebna. I zato ovih dana sada po njegovom upokojenju jedan čovek reče da je on imao veru i neustrašivost starozavetnih proroka. Ali u isto vreme imao je ljubav novozavetnih mučenika. I zaista on je bio i jeste i prorok i mučenik. I bio je čovek koji je sejao seme reči Božje, oplemenio ne samo Crnu Goru, nego sve pravoslavne narode. A i mi, Kruševljani, imamo razloga da budemo ponosni na to što smo bili često puta zajedno sa njim i on sa nama, služio je u Svetoj Lazarici, doneo je deo moštiju prepodobne Jelene Balšić i tada je rekao, evo konačno, posle toliko godina, da cjerka i otac se spoje.
mislite na njihove delove moštiju koje su, se nalaze sada u Kivotu u crkvi Lazarice. Držao predavanje u pozorištu kruševačkom, radovao se dolascima u Kruševac, ali u isto vreme je govorio da je potrebno da se održava ono što je uspostavljeno iz vremena kada je Jelena Balšić bila na Beškoj, da je sazidala svetinju Božju i u kojoj se danas služe službe Božje i prinose molitve živome Bogu, da ona uspostavila u stvari most između Zete i Srbije, između Zete i Kruševca. I da se trudimo da nikada taj most ne prekinemo. To su bile njegove reči, mnogi od naših kruševljana su svedoci da je tako govorio blažno upokojeni metropolit. I svake godine na blagovesti se odlazilo i odlazi tamo u svetinju na Skadarskom mostu na Beškoj, gde zajedno sa njima učestvujemo u zajedničkim molitvama. Njegova je želja bila da se ta veza nikada ne prekine. I treba da se trudimo, braćo i sestre, da se nastavi ta veza i da to zajedništvo koje treba da se širi, da se neguje između ta dva mesta, dve duhovne svetinje, velike svetinje koje nastavljaju da seju u seme reči Božje i da na taj način ispunimo njegov zavet. Neka bi Gospod molitvama blaženopokojenog mitropolita Filohija primio naše molitve, učinio da i naša srca budu plodne njive koje će dati mogućnost semenu reči Božje da donese rod u svoje vreme, da bismo svakda proslavljali trojedinoga Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada, svakda i kroz sve vekove vekova. Amen. Amen. Aleluja.